Zainteresovanost građana za vakcinaciju protiv sezonskog gripa iz godine u godinu ne jenjava. Za samo nekoliko dana organizovane vakcinacije vakcinu je primio značajan broj građana koji se redovno priprema za sezonu gripa. Redovno primam vakcinu, pošto sam ja asmatičar težak i smatram, ne grešim ako kažem da sam već sada 14. put primila. Od kako je krenulo? Koliko ima, sestro? Pa ima. Pa toliko. Kad sam dobila astmu, odmah su mi posle rekli da krenem da primam vakcinu. I primam. Dom zdravlja Pirot je dobio 2250 doza vakcine protiv sezonskog gripa. Reč je o četvorovalentnoj vakcini koja sadrži dva tipa virusa B, AH1N1, AH2N3. Zainteresovani za vakcinaciju treba da zakažu pregled kod izabranog lekara, odnosno u službi kućne nege, a u seoskim ambulantama imunizacija će biti po ustaljenom rasporedu rada lekara, kaže za televiziju Pirot dr. Marina Manić, portparol Doma zdravlja Pirot. Imunizacija se preporučuje posebnim kategorijama stanovništva. I apel da svi hroničari pre svega dođu prime vakcinu, to su znači oni koji imaju bolesti respiratornog sistema, kardiovaskularnog sistema, sa bubrežnom insuficijencijom, sa malignim oboljenjima, sa metaboličkim poremećima, tu se pre svega misli na dijabet, odnosno šećernu bolest i gojaznost, svi oni koji znači rade u ustanovama gde se susreću znači sa velikim brojem ljudi, znači to su javne ustanove, zdravstvene ustanove, socijalne ustanove, tako da trudnice su takođe indikacija za prijem vakcina i imamo vakcine u dovoljnom broju. Ako treba, dopremićemo još vakcine. Punktovi za vakcinaciju su u Pazarskoj, Tigrovoj i ambulanti bolnica. Za razliku od Pazarske ambulante, druga najveća ambulanta u gradu Tijabari i dalje je u COVID sistemu. Tamo se javljaju svi sa simptomima respiratornih infekcija. Pa simptomi COVID-a su sve više slični virusnim infekcijama, retko imamo teže slučajeve, retko se radi o pneumonijama, uglavnom se to radi o osobama koji imaju blago povišenu temperaturu ili nešto višu, imaju simptome gripa, to jest imaju curenje nosa, kijenje, kašalj, uglavnom su lakši simptomi. Doktorka Manić još jednom podsjeća sve građane da je u zdravstvenim ustanovama ponovo na snazi obaveza nošenja zaštitnih maski zbog nesigurne epidemiološke situacije.